Predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica uvjeravala je danas javnost kako u rješavanju njenog stambenog pitanja nema ništa sporno. Prvo je, kaže, 99. na korišćenje dobila stan od 80 kvadrata u Podgorici da bi 2005. stekla uslove da ga otkupi. Otkup tog stana sa tim svim drugim dodacima bio je 17.000 eura. Kako je plata bila 300 eura, ja sam se obratila vladi normalno po njihovim kriterijuma i dobila tih 20.000 i otkupila stan i postala vlasnik stana. Taj stan sam poklonila ćerki. To je, kako kaže, uradila jer je sticajem okolnosti postala nasljednica porodične kuće koja je bila u vlasništvu njenog supruga. Međutim, to što je stan od 80 kvadrata platila 17.000, a za to dobila 20.000 kredita po ekstremno povoljnim uslovima, nije je spriječilo da dobije i drugi kredit, ovog puta od 30.000. Kuća, rekla sam, 82. je napravljena i trebalo je praviti neke korekcije, konkretno na krovu. Ja sam tada povedena svim uslovima koji su dati i koje sam mogla da iskorim, jeste, tražila kredit i automatski vratila sve one rate s obzirom na godine mog života da ne bi djeci ostavila bilo kakav teret, tako da sam ja podigla 30.000 za poboljšanje uslova stanovanja. Ranije danas u Budvi Medenica je objašnjavala kako je da bi obezbijedila budućnost svoje djece morala da proda i zemlju u Kolašinskom selu Ravni. Ona je 2015. prodala više od 27.000 metara kvadratnih livada, voćnjaka i šume, ali skoro 140.000 eura prihodovanih od prodaje nije prijavila u imovinskom kartonu. Danas kaže kako svoju djecu ne može da ubijedi zašto je imanje dala po tako niskoj cijeni ni 5 eura po kvadratu. I dok se predsjednica Vrhovnog suda čudi interesovanju na ovu temu i pita šta je tu problem, u Mansu, čiji je istraživački centar otkrio da je njeno imanje preko svojih povezanih firmi kupio kontroverzni biznismen Zoran Bećirović, ističu kako Medenica i dalje ne odgovara na ključna pitanja. Ona glase, zašto je na izgled jednostavan posao između, kako sama kaže, kućnih prijatelja morao da bude obavljen preko niza kompanija iz Crne Gore i sa Kipra, te zašto je bilo potrebno da se Medenica isplati novcem od pozajmice sa Kipra preko kompanije koja u Kolašinu postoji samo na papiru. Medenica ne vidi ništa sporno ni u tome što izvršna vlast sudskoj dodjeljuje kredite i stanove po izuzetno povoljnim uslovima. To se svuda radi. To ne utiče uopšte na samostalnost, nezavisnost nijednog sudije.